U Srpskoj dobro žive samo oni koji su od sistema imali enormnu korist, dok obični građani jedva preživljavaju svaki sljedeći dan, jer narodni novac misteriozno nestaje. U Srpskoj cvjetaju kriminal i korupcija, pa nas investitori zaobilaze, a cijenu toga opet plaća narod, rekao je u rubrici Bez uvijanja BN Televizije poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Ognjen Bodiroga. Više niko u ovoj zemlji ne vjeruje u ono što priča aktuelna vlast, pa me zato ne iznenađuje što je Milorad Dodik produžio oročenje mandata Radovanu Viškoviću na mjestu premijera Srpske, iako je ranije najavio moguće promjene, rekao je Bodiroga. On se pokazao kao vrlo koristan čovjek za svoje partijske drugove, odnosno ljude koje su godinama obnašaju vlast uz predsjednika Republike Srpske, koji su stekli enormna bogatstva, enormnu korist od ovog sistema. I ja mislim da je Radovan Višković, što se tiče njih samih, pravi izbor, ali što se tiče građana Republike Srpske, kojih je prije svega svake godine sve manje, jer samo na osnovu prirodnog priraštaja od 2010. 90.000 manje ljudi je u Republici Srpskoj, a evo već drugu godinu zaredom imamo jedan negativan trend da se upisuje manje od 9.000 prvačića. Vlast se potpuno odrodila od naroda i ne zna šta znači svakodnevna borba za preživljavanje, smatra Bodiroga. On dodaje da u Srpskoj loše žive sve kategorije običnih ljudi, dok narodni novac, kako kaže, smišljeno nestaje. To je vlada taktički donijela tu odluku o povećanju minimalca iz razloga da bi dobila veće prihode od PDV-a. Jer vi imate rekordne prihode PDV-a u ovih pola godine, odnosno na 2023. godinu, a taj novac odjednom se gubi jer građani ne osjete uopšte efekte te krize, odnosno efekte povećanja plata. Mi smo zbog kriminala i korupcije postali crna rupa, uprkos tvrdnjama vlasti da je budžet stabilan. U budžetu Srpske fali 810 miliona maraka, tvrdi Bodiroga. Ja ne vidim kako vlada može obezbijediti taj novac, i jer je već trebala da ga obezbijedi, jer posle lokalnih izbora ide rebalans budžeta za 2024. godinu. I trenutno ja mislim da je cilj aktuelne vlasti je da do izbora ne kasne plate, penzije, da nekako se pokuša, znači, raznoraznom emisijom obveznica Republike Srpske da se nadoknadi taj višemilionski minus. Srpsku danas predstavljaju ljudi koji se nalaze na crnim listama, koji bi trebalo da budu njeno ogledalo. Zato niko ne želi da investira u Srpsku, a cijenu toga opet plaćaju građani, naglašava Bodiroga. Direktne strane investicije u Bosni i Hercegovini su bile 800 miliona evra u prošloj godini, dok su u Srbiju bili 4,5 milijardi evra. I samim tim vidite šta znači odgovorna nacionalna politika, odgovorno i stabilno poslovanje i prije svega odgovoran odnos prema svojim sugrađanima. Naši građani to nisu zaslužili, zato s ovih prostora ne odlaze samo oni koji se bore za opstanak, nego i situirani građani. Taj trend mora da se prekine, inače će Srpska demografski nestati, zaključuje Bodiroga.